Dobar dan, dobri ljudi. Nadam se da ste dobro. Evo samo jedno kratko video javljanje. Naime, kada gradite globalni sustav, najveća potvrda da ste na pravom putu dolazi kada vas prepoznaju oni koji dubinski razumiju kako funkcionira svijet, kapital i povijest. U našem prvom ekskluzivnom intervjuu našeg prvog ambasadora, gospodina Domicija Ciprianija, koji je inače veliki prior vitezova Templara Kneževine Monako i jedan od vodećih svjetskih financijskih stručnjaka, naša direktorica za odnose sa javnošću i medije Sanja Andrić-Marinović između ostalog pitala je gospodina Domicija što ga se najviše dojmilo kod SF-21 poslovnog koncepta. Njegov odgovor ostavio je duboki trag. Rekao je da ga se najviše dojmila želja za stvaranjem etičnog i distributivnog poslovnog modela, pomalo nalik na motivaciju cistercijskog reda preteče reda hrama viteza Templara, koji je ispisao povijest. Ovo je jedna od najdubljih i najinteligentnijih izjava u cijelom intervjuu. Kada Domicio Cipriani povlači paralelu između SF-21 i cistercijskog reda, on nam zapravo daje najveći mogući povijesni i poslovni kompliment. Zašto je ova usporedba toliko moćna i što nam ona zapravo govori? Da bi shvatili zašto je gospodin Domicio to rekao i koliko se to genijalno poklapa s našom vizijom SF Shopa, SF algoritma i našom zajednicom, moramo se nakratko vratiti u povijest. Tko su bili cisterciti, cistercijski red? Za one koji ne znaju, kao što ja prvi nisam znao, jer čuo sam za cistercijski red, ali osim samog naziva ništa konkretnije o njima nisam znao. Uglavnom, cistercijski red osnovan je 1098. godine i nije bio samo duhovni pokret. Naime, oni su stvorili prvu pravu, poštenu, multinacionalnu korporaciju u povijesti. Za razliku od tadašnjih plemića i bogatih biskupa koji su živjeli u luksuzu i iskorištavali kmetove, cisterciti su imali strogo pravilo: moli i radi. Vjerovatno ste čuli onu poznatu latinsku izreku ora et labora. Da, to je njihova izreka. Dok su tadašnji vladari zadržavali bogatstvo u jednom centru, cisterciti su gradili mrežu. Zašto ih Domicio naziva kreatorima etičnog i distributivnog poslovnog modela? Ovo je ključna poveznica sa našim SF-21 projektom. Cisterciti su bili prva prava multinacionalna korporacija u povijesti, ali izgrađena na etici. Inovacija i proizvodnja. Bili su vrhunski inovatori, inženjeri, poljoprivrednici i metalurzi. Prvi su masovno koristili vodenice, unaprijedili poljoprivredu i proizvodili viškove hrane i dobara. Distributivni model, odnosno mreža, nisu zadržavali bogatstvo u jednom centru, kao kraljevi. Umjesto toga gradili su opatije diljem Europe, više od 700 opatija. Svaka opatija bila je neovisna, ali su sve bile umrežene. Dijelili su znanje, alate, profit i viškove sa lokalnim stanovništvom i malim proizvođačima. Znači poštena trgovina. Viškove svojih proizvoda prodavali su na pošten način, a profit su vraćali natrag u razvoj zajednice, a ne u džepove jednog vladara. Bili su to prvi oblici poštenog franšiznog poslovanja. Zvuči poznato. SF-21 franšizeri i SF Shop. Zašto su oni preteča reda hrama Templara? Nekoliko desetljeća kasnije, upravo su cisterciti svojim radom i etičkom ekonomskom bazom omogućili uspon vitezova Templara. Najvažniji cistercit u povijesti bio je Sveti Bernard iz Clairvaysa u Francuskoj. On je bio intelektualni i duhovni genij svog vremena. Kada je 9 vitezova osnovalo red Templara u Jeruzalemu 1119. godine kako bi štitili hodočasnike, bili su inače siromašni i nepoznati. Bernard iz Clairvaysa bio je nećak jednog od tih vitezova.
On je prepoznao njihovu plemenitu misiju, uzeo ih pod svoju zaštitu, napisao im pravila reda i iskoristio cijelu moćnu cistercijsku mrežu kako bi templare podigao na noge. Znači, cisterciti su stvorili ekonomsku bazu, proizvodnja, rad, etika, a templari su na toj bazi stvorili prvi globalni financijski sustav i sigurnosnu mrežu. Prve banke, čekovi, siguran prijenos novca. Uspoređujući SF-21 s cistercitima, gospodin Cipriani je savršeno sažeo našu viziju, misiju i naše vrijednosti. Kada je rekao da ga SF-21 podsjeća na cistercijski red, on je zapravo time rekao sljedeće. U SF-21 prepoznajem isti onaj duh koji je podigao Europu u srednjem vijeku. Vi radite ono što su radili cisterciti. Ne gradite piramidu u kojoj jedan ili oni sa vrha uzimaju sve, već gradite distributivnu mrežu, SF algoritam, i fokusirani ste na stvarne ljude, na male proizvođače, trgovce i potrošače, to je naš SF shop, i omogućavate im da pošteno rade i zarađuju. A mi, moderni templari, sada stupamo na scenu kako bi tu vašu ekonomsku bazu povezali s globalnim financijama i zaštitili je. Dragi prijatelji, članovi i poslovni suradnici, ponosni smo što moderni templari kao čuvari takvih vrijednosti u našem kodu vide temelj za ekonomiju budućnosti. Gospodin Domicio Cipriani je naš projekt povezao sa najuspješnijim i najpoštenijim ekonomskim modelom u ljudskoj povijesti, na čemu mu se iskreno i od srca zahvaljujem. Hvala jer je prepoznao vrijednost i kvalitetu naše vizije. Hvala jer je stao uz nas kao naš prvi SF-21 ambasador. I veliko hvala unaprijed za sve što će svojim imenom, znanjem, iskustvom, uticajem i svojim radom pridonijeti u razvoju naše zajednice. Dragi prijatelji, budite ponosni članovi našeg SF tima, jer mi ne stvaramo samo kompaniju. Mi gradimo sustav koji će trajati. I to je prepoznato. I zato vas i ovom prilikom pozivam da nam se pridružite u izgradnji naše zajednice i jedinstvenog SF-21 biznis koncepta, za koji tvrdimo i argumentirano dokazujemo da se radi o najmoćnijem poslovnom konceptu na internetu. A vrijeme će pokazati svoje. I nećete trebati puno čekati. Na pravom ste mjestu i u pravo vrijeme, jer mi zapravo tek počinjemo. Ukoliko još niste cijeli fascinantni intervju sa gospodinom Ciprianijem, pročitajte na našem portalu www.sft21.com. U narednim danima i tjednima očekujte nove, velike vijesti. Želim vam sve najbolje i ugodne ove ljetne dane. Semper Fidelis, moja malenkost Mladen Pejić.